Krasna zemljo, Istro mila, dome roda hrvatskog, se ori gdje sam bila, sučke tja do mora tvog. Glas se čuje oko raše, čuje mirna Dragalin, sve se diže što je naše, zarod gori srcem svim. Glas se čuje oko raše, čuje mirna Dragalin, sve se diže što je naše, zarod gori srcem svim. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni gosti, uzvanici, drage Umažanke, poštovani Umažani, dozvolite mi da u ime grada Umaga zaželim svima vama dobrodošlicu i da vam svima čestitam Dan našega grada, Dan grada Umaga. Signore e signori spettabili ospiti, gentilissime autorità, a tutti voi a nome della città di Umago la più cordiale buonasera e benvenuti alla celebrazione di questa nostra giornata così importante, la giornata della città di Umago. Na samom početku dozvolite da pozdravimo sve naše Umažanke i Umažane te da zahvalimo izvođaču iznimnog talenta, našem Džaniju Stepenićevu, koji izveo himnu i svečanu pjesmu Istarske županije, a koji se vraća tijekom svečane proslave da nam svojim glasom uveliča današnje slavlje. E ora, gentilissimo pubblico, è nostro desiderio porgere un saluto alle autorità presenti in sala. S nama je večeras saborska zastupnica, gospođa Sanja Radolović. Molimo pozdravite izaslanika ministra obrane, gospodina Damira Paljuha. Župana Istarske županije, gospodina Borisa Miletića. Gradonačelnika grada Umaga, il sindaco della città di Umago, il signor Vili Bassanese. Zamjenike gradonačelnika grada Umaga, gospođu Florijanu Bassanese Radin i gospodina Maura Jurmana. Predsjednika vijeća grada Umaga u mandatu 2021-2025 Ivana Belušića i vijećnike. Pozdrave ujedno upućujemo i našim cijenjenim gostima i predstavnicima bratimljenog grada Ružinov Bratislava. Salutiamo inoltre la delegazione della città gemellata di Mussolente con a capo la sindaca Elena Bontorin. Il presidente dell'Università Popolare di Trieste Edvino Jerijan. Il segretario generale Fabrizio Somma. Dobrodošlicu želimo i svim prisutnim gradonačelnicima Istarske županije i njihovim zamjenicima, kao i načelnicima općina. Predstavnicima svih vjerskih zajednica, predstavnicima nacionalnih manjina i zajednica Talijana, predstavnicima tvrtka s javnim ovlastima, gospodarstvenicima, te naravno posebni pozdrav svim dragim građanima i ovogodišnjim laureatima. Ringraziando ancora una volta il tenore Gianni Stipanicev che ha inaugurato questa nostra celebrazione nel migliore dei modi, è con vero onore che invito il presidente della regione istriana a prendere la parola. Dame i gospodo, župan Istarske županije, gospodin Boris Miletić. Poštovane Umažanke i Umažani, dragi prijatelji, uvaženi gospodine gradonačelniče, sono molto lieto di salutarvi in nome della Regione Istriana e a nome mio. Drago mi je što večeras mogu biti s vama i što vam se mogu kratko obratiti. Za mene je grad Umag primjer uspjeha, razvoja, napretka u svim područjima
od gospodarstva i turizma do kulture, obrazovanja i socijalne skrbi. Doista me veseli obilazeći našu prekrasnu Istru kad vidim kako svaki kutak ove naše regije ide naprijed. Imamo slične izazove na većini područja, od zaštite našega prostora do osiguranja standarda našim najmlađima, predškolarcima, školarcima, ali jednako tako i briga za naše građane treće životne dobi, za naše umirovljenike. Ali u Istri uvijek kad smo bili zajedno, kad smo se držali skupa, pa i u vremenima kad je bilo teško i u vremenima napretka, uvijek smo bili jači. Zato me veseli što smo i na području grada Umaga našli zajednički jezik, našli zajedničke projekte koje možemo graditi, od naše županijske uprave za ceste do zajedničkog opremanja vaše nove škole ovdje u Umagu, ali jednako tako što me posebno veseli što smo i građanima osigurali bolju zdravstvenu zaštitu, mogućnošću da koriste za one hitne slučajeve bolnicu u Izoli, jer se vi to zaslužili. Veselio me potpis dvaju premijera Republike Hrvatske i Republike Slovenije koji su to na neki način ovjekovječili. Želim vam svima sretan dan vašega grada, dan oslobođenja, to je bitan datum, ali jednako tako posebne čestitke upućujem svim večerašnjim laureatima, građanima koji su dobitnici gradskih priznanja, koji su svojim radom i svojim djelovanjem učinili da nam grad Umag bude tako lijep i da naša Istra jednako tako bude lijepa. Želim vas svako dobro, vi auguro ogni bene. Zahvaljujemo županu Istarske županije, a sada je vrijeme da riječ prepustimo gradonačelniku grada Umaga. Signore e signori, invito a prendere la parola il sindaco della città di Umago, il signor Vili Bassanese. Dobro večer svima, naravno buonasera a tutti. Ja ću malo duže, pa ću morat pročitati. Župane, hvala. Drage sugrađanke, dragi sugrađani, cijenjeni gosti, uzvanici, kolege gradonačelnici, načelnici, prijatelji grada Umaga, cari concittadini, stimati ospiti, buonasera a tutti. Jedan naravno pozdrav Brtinjevinim gradovima, Ružino, Bratislava i Musolente, dragi Pavol, Martin, cara Elena. Drugi pozdrav, izniman pozdrav i zahvala ide zapovjedniku i članovima ratnog broda Umag koji su danas s nama. Nakon više godina lobiranja i strpljenja dočekali smo da grad Umag i sve nas iznimna čast da brod Hrvatske ratne mornarice ponosno nosi ime našega grada Umaga. Stoga bih zahvalio prije svega Ministarstvu obrane, Vladi Republike Hrvatske, naravno svima onima koji su na bilo koji način doprinijeli da danas imamo ponosno ime na našem ratnom brodu. Hvala lijepa za to. I treći pozdrav naravno ide svim laureatima koji su dio svog života dali, poklonili, odrekli se svog slobodnog vremena za kvalitetni život ove naše male zajednice i grad Umag je na njih ponosan i danas ćemo svečanim činom im se i zahvaliti. Danas, 6. svibnja, na dan grada Umaga, obilježavamo iznimno važnu jubilarnu 80. obljetnicu njegovog oslobođenja. To je trenutak koji znači pobjedu prije svega temeljnih ljudskih vrijednosti kao što su sloboda, pravda, kao što je jednakost. Taj dan nas snažno podsjeća na borbu i hrabrost svih onih koji su se suprotstavili tadašnjem mraku fašizma i nacizma, boreći se sa društvom u kojem će svatko imati pravo na dostojanstveni život. Njihova žrtva nije bila uzalud, ona je temelj današnje demokracije, a mi smo dužni čuvati i prenositi dalje vrijednosti koje su oni branili. Stoga vas molim da im ovom svečanom trenutku odamo počast minutom šutnje, kako njima, tako i našim braniteljima u Domovinskom ratu koji su te vrijednosti znali obraniti. Slava im, gloria i caduti. Dragi sugrađani, sugrađanke, poštovani prijatelji,
Današnji dan, naravno, da me ispunjava neizmjernim ponosom, dubokom zahvalnošću i osjećajem časti, jer imam privilegiju obratiti vam se kao gradonačelnik našeg voljenog grada Umaga, grada bogate povijesti, nikad snažnije sadašnjosti te svijetle budućnosti. U ovom svečanom trenutku, okupljeni u zajedništvu i ponosu, slavimo ono što nas povezuje. Temeljne ljudske vrijednosti, našu slobodu, naš identitet, naš Umag, našu Istru i našu domovinu Hrvatsku. Danas zajedno slavimo duh Umaga, našu povijest satkanu od hrabrosti i vrijednosti koje smo naslijedili, ali i onih vrijednosti koje svojim radom sami stvaramo. A to su prije svega javna odgovornost, posvećenost, solidarnost i ljubav prema svojoj zajednici. Slavimo i našu timsku kompetentnost jer uvijek iznova pokažemo da znamo kada i kako je najteže riješiti probleme. Kroz cijeli moj politički život, evo već 24 godine, vodi me jednostavan, ali snažan moto. Moramo jer možemo i znamo. Taj me moto pratio kada je bilo najteže i kada su okolnosti bile protiv nas i kada se činilo da nema razumijevanja i potpore. Čak i tada, posebno tada, važno je ostati vjeran svojim uvjerenjima, imati jasnu viziju i ustrajati na vlastitom putu kojeg smo timski izgradili. Bez tima nema napretka, jer to je formula uspjeha. Umag nije samo grad u kojem sam rođen, on je moja svakodnevnica, moja strast, grad kojega živim. Jer biti gradonačelnik nije ni hir, a nije ni posao, već poziv i odgovornost. Zajedno s timom ljudi koji dijeli istu viziju, svakodnevno ulažemo svoje znanje, svoju energiju i ljubav kako bismo stvorili grad koji živi europske vrijednosti, koji brine o svakom svom građaninu, grad koji gleda naprijed, ali ne zaboravlja svoje korijene. Naš Umag je danas grad koji dnevno raste, koji se dnevno razvija, koji se dnevno nabolje mijenja pred našim očima. Vizije koje smo sanjali pretvorili smo u konkretna djela. Gradimo škole i vrtiće, ulažemo u infrastrukturu, u razvoj, čuvamo prirodu, baštinimo kulturu, a posebno ulažemo u sport i ponosno nosimo titulu Europskog grada sporta. Stoga čestitam svim sportašima. Ulažemo u ljude jer stvaramo prostor u kojem se svatko može osjećati poštovano i sigurno. Temelji su to koje smo postavili. Oni su čvrsti i stabilni, te predstavljaju zalog jedne još snažnije i bolje budućnosti. I upravo to smatram našim najvećim uspjehom. Izgradili smo grad po mjeri čovjeka. Cari amici umaghesi, oggi mi trovo davanti a voi con il cuore colmo di gratitudine, orgoglioso della nostra splendida Umago, che in questi anni ha vissuto una fase di crescita e di sviluppo che ci rende sempre più un esempio di comunità unita e forte. Orgoglioso della nostra autonomia, della nostra libertà e di tutti quei valori che ci rendono unici. Orgoglioso delle tradizioni che come fari luminosi ci guidano e ci indicano la strada da percorrere. Amministrare una città non è un compito da prendere alla leggera. È un impegno che richiede serietà, responsabilità e una dedizione costante. Questi 16 anni di lavoro instancabile, di sacrifici e di impegno quotidiano ci hanno permesso di costruire una città che oggi possiamo definire esemplare. Una città che è attenta al bene comune, che gestisce i propri beni pubblici con cura e responsabilità e che investe nel progresso e nello sviluppo sostenibile. Ma soprattutto siamo una città che non dimentica mai i valori della solidarietà, quella tra le generazioni, e che nutre una speciale attenzione verso i più giovani e gli anziani. Questi sono sempre stati i nostri obiettivi principali, valori che rappresentano l'essenza stessa di ciò che siamo. Tuttavia, senza di voi, senza il vostro supporto, senza la vostra dedizione e il vostro impegno, nulla di ciò che abbiamo realizzato sarebbe stato possibile. Per questo voglio esprimere la mia più sincera gratitudine e ringraziarvi dal profondo del cuore per il vostro sostegno continuo. Razvoj naše zajednice uvijek smo temeljili na strateškim projektima koji predstavljaju preobrazbu našega Umaga.
Ovi projekti su ključni za podizanje kvalitete života, stoga je važno podsjetiti se na naše promišljanje i na kraju na postignuća koja smo ostvarili.
Poštovane sugrađanke, poštovani sugrađani, drage prijatelji, danas imamo čast i privilegiju slaviti grad koji je kroz stoljeća svjedočio promjenama, rastu i izazovima, ali koji nikada nije izgubio svoju dušu. Grad koji unatoč svim izazovnim vremenima zadržao svoju snagu, a temelj te snage leži u našoj zajednici. Stoga hvala svima, zaista svima, koji radite na dobrobiti naše zajednice. Od državnih institucija, županijskih institucija, gradskih institucija, gradskih udruga, zajednica, vjerskih zajednica, nacionalnih zajednica, zaista hvala svima i poštovanje prema svima vama. Poštivanjem nasljeđa, naših običaja, korijenja i identiteta čuvamo naš grad. Naša raznolikost jest naše najveće bogatstvo i to trebamo poštivati. No, svi mi moramo sustavno promišljati jer svaki naš i mali osobni doprinos stvara bolji grad u kojem želimo živjeti i kojeg želimo ostaviti našoj djeci. Dragi sugrađani, danas vas pozivam na zajedništvo i uvažavanje, jer smo mi ti koji stvaramo bolji, ljepši i sretni Umag. Grad koji je centar nade, optimizma i mogućnosti. Jer kada se zalažemo za zajednički cilj, kada poštujemo prošlost i gledamo u budućnost sa vizijom, možemo postići zaista nevjerojatne stvari. Stoga zahvaljujem vam na povjerenju i doprinosu. Budimo ponosni na sve što jesmo i što smo postigli, ali budimo neumorni u nastojanju da naš Umag, naša Istra i Hrvatska dalje ostanu uzorno mjesto otvorenosti, napretka i nade. Mjesto koje će naša djeca zvati svojim domom s istim ponosom s kojim mi to danas činimo. Stoga mudro čuvamo naš Umag, naš ponos i naše bogatstvo. A tutti voi migliori auguri in occasione della giornata della città di Umago. Hvala svima od srca i sretan vam dan grada u svoje ime, u ime mojih zamjenika i naravno cijele gradske uprave. Hvala lijepa svima, grazie a tutti. Ringraziamo nuovamente il sindaco e passiamo alla parte più solenne della serata che vale come protagonisti coloro che spesso dietro le quinte lavorano e vivono in sinergia con la propria città. Pertanto salutiamo e ringraziamo con un forte applauso i laureati della città di Umago. Zamolit ćemo gradonačelnika i zamjenicu gradonačelnika gospođu Florijanu Basaneza Radin da nam se pridruže kako bi započeli sa prvim laureatom. Evo, izvolite, a mi kao što je rekla Iva, počinjemo i krećemo s prvim laureatom. Odlukom Gradskog vijeća dodjeljuje se nagrada grada Umaga za 2024. godinu gospodinu Valteru Marfanu. Valter Marfan rođen je 1955. godine u Pazinu, a kao 20-godišnjak zapošljava se u vatrogasnu postrojbu Umag, te iste godine postaje član dobrovoljnog vatrogasnog društva. Završava školu za vatrogasca, kao i višu tehničku školu za sigurnost pri radu i zaštitu od požara i višu školu za vatrogasnog inženjera. Kroz svoj radni vijek u vatrogasnoj službi obnašao je različite dužnosti, od vatrogasca i voditelja smjene do zapovjednika profesionalne vatrogasne postrojbe Umag. Tijekom cijelog radnog vijeka bio je aktivni član DVD-a Umag, a njegov doprinos u društvu prepoznat je kroz višestruka priznanja. Valter je bio uključen i u organizaciju humanitarnih akcija, prikupljanje sredstava za socijalno ugrožene i pomoć u obrazovnim programima za mlade vatrogasce. Smatrao je da je važno svojim djelovanjem doprinositi boljitku zajednice i pomagati onima kojima je pomoć najpotrebitija. In qualità di vigile del fuoco e membro amatissimo della nostra comunità, per il grande contributo dato soprattutto alla sicurezza della città di Umago, il Consiglio Municipale conferisce il riconoscimento a Valter Marfan. Congratulazioni. A mi nastavljamo s još jednom nagradom. Za dugogodišnji rad u Umagu i veliki doprinos u zdravstvenoj sceni dodjeljuje se godišnja nagradu doktoru Nijazu Burgiću.
Nijas Burgić studij medicine završava na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci, a specijalističko usavršavanje iz područja djelatnosti fizikalne i rehabilitacijske medicine završio je 1987. u Beogradu. Nakon rada kao specijalist fizikalne medicine i rehabilitacije u Domu zdravlja Umag, svoju karijeru nastavlja u IDZ ispostava Umag. Tijekom rada u ispostavi Umag angažiran je kao konzilijarni specijalist fizijatar u ispostavama u Poreču, Buzetu i Labinu. U navedenom razdoblju svakodnevno je putovao na relaciji Rovinj-Umag, a prema rasporedu i u pojedine ispostave IDZ-a. Godine 2008. Europski odbor fizikalne i rehabilitacijske medicine izdaje mu certifikat izvrsnosti temeljem ekvivalencije, odnosno posjedovanja europskih standarda fizikalne i rehabilitacijske medicine, a 2017. godine stječe certifikat Senior Fellowship, čime doseže viši europski standard fizikalne i rehabilitacijske medicine. Ujedno angažiran je kao konzilijarni specijalist fizijatar u domovima za starije u Umagu i Novigradu, što i dan danas radi nakon umirovljenja. U mirovinu je otišao nakon 42 godine rada, a nakon odlaska u mirovinu zasniva stalni radni odnos u Poliklinici Burgić za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju u Rovinjskom selu. Temeljem ugovora o poslovnoj suradnji s IDZ-om, počevši od rujna 2023. godine, angažiran je u obavljanju poslova konzilijarne specijaliste fizikalne medicine i rehabilitacije u ispostavi Umag jednom tjedno. La sua disponibilità, energia positiva e prontezza ad aiutare il prossimo sono un esempio tangibile del suo impegno e della sua massima dedizione alla vita socioculturale della nostra comunità. Pertanto è un grande piacere che consegniamo il premio al dottor Nijas Burgić. E dopo il dottor Nijas Burgić è arrivato il momento di presentare un altro personaggio che grazie al suo lavoro e alla passione che ci mette nel suo lavoro è diventato parte della nostra comunità al quale tutti vogliono un gran bene. Il Consiglio Municipale di Umago ha decretato il conferimento del premio per l'anno 2024 al signor Fabrizio Korenika. Rođen 1968. godine, vlasnik je obrta Uniko elektromehaničar iz Juricano. Nakon završene srednje škole prelazi na terenski posao i postaje vrhunski tehničar, serviser za ledomate, mašine i aparate, a pozive na intervencije prima iz cijele Istre, a i šire. Tijekom 30-godišnjeg obrtničkog staža primao je i naučnike, od kojih su nekolicina i sami danas poduzetnici. Stekao je kroz posao brojna poznanstva i poznat je na širem području. Fabrizio priznaje da je ovo zanimanje nije lako, jer na usluzi moraš biti 24 sata na dan, 7 dana u tjednu, a najviše tijekom ljetne turističke sezone. Oltre ad essere un bravissimo professionista e un tecnico, Fabrizio Korenika è un amante dell'arte e della buona musica, tanto che ormai da decenni trascorre ogni suo momento libero con l'orchestra a fiati Naša Sloga Babići, dove è diventato negli anni un membro insostituibile ed è stato anche presidente. Ringraziando Fabrizio per il costante apporto e il grande contributo, questa sera il Consiglio Municipale gli conferisce la meritatissima onorificenza. Congratulazioni, čestitamo! Ostajemo u obrtništvu i prelazimo na laureata bez kojeg se u Umagu ne bi moglo. Dame i gospodo, Franko Spetić. Franko Spetić je u studenom 1964. godine osnovao obrt finomehanika elektronika, čime je započeo svoj dugogodišnji rad s popravkom i održavanjem uredskih strojeva. Osim navedenog, sredinom 80. godina počinje se baviti prodajom, najmom te servisom fotokopernih uređaja i registriranih blagajni, usavršavajući se u tom području. Obrt je radio u Garibaldijevoj ulici sve do 1988. godine kad se seli u današnju Trgovačku ulicu. Godine 1997. obrtu se pridružio i njegov sin Elvis, te u vrlo kratkom roku orijentira poslovanje prema mobilnim telekomunikacijama, te se obrt specijalizira za prodaju mobitela, opreme i telekomunikacijskih usluga. U cilju jačanja prepoznatljivosti svojih proizvoda i usluga, obrt je izvršio promjenu imena u e-mobile.
Postepeno kroz godine obrt zapošljava nove snage te širi poslovanje, a osim prodaje mobitela i mobilnih usluga, nude se usluge optičkog i bežičnog interneta te IPTV-a. Nakon što je gospodin Franko otišao u mirovinu 2013. godine, njegov sin Elvis preuzeo je vođenje obrta. Danas s poslovnicama u Umagu, Pazinu i Rovinju, obrt je jedan od vodećih u Istri za telekomunikacije. Čestitke obitelji Spetić, u ime svih nas, congratulazione alla famiglia Spetić. E ora è arrivato il momento di accogliere sul palco un vero e proprio campione, un campione di modestia, perseveranza ma soprattutto gentilezza. Un uomo che dello sport ha fatto la sua ragione di vita e che questa sera porta a casa la meritatissima onorificenza al merito. Dame i gospodo, za sve ono što je učinio za naš grad, posebice kada je sport u pitanju, veliki pljesak za ovogodišnjeg dobitnika nagrade za životno djelo, Ante Sanković. Gospodin Ante Sanković, zvani Toni, rođen je 1946. a ne biste rekli. I iz Zadra se seli u Umag 1973. Za vrijeme školovanja svoje slobodno vrijeme posjećivao sportu, krenuši od nogometa, košarke, šaha, a najaktivniji i najveća postignuća postigao je upravo u stolnom tenisu, sportu gdje je bio višestruki prvak. Sa 16 godina počinje raditi kao pomoćni trener za mlađe kategorije, a ta je ljubav za rad s mladima ostala i do današnjeg dana. Dolaskom u Umag odmah se uključuje u društveni i posebno sportski život grada, a u svom dugogodišnjem sportskom životu obavljao je i niz dužnosti. U stolnom tenisu gospodin Toni je u Umagu od 1978. godine sve do danas, punih 47 godina. Završetkom gradnje sportske dvorane i sale za stolni tenis u Stella Marisu osnovao je klub Sloga, kasnije Maestral, te se tada prelazi na ozbiljan i sustavan rad s mladima. Ante u ovom klubu desetljećima djeluje kao tajnik, trener i odgajatelj brojnih generacija. Za svoj je dugogodišnji rad primio brojna priznanja, te je više puta proglašen za najuspješnijeg sportskog radnika Umaga i Bujštine, te za najuspješnijeg trenera godine. Ujedno je dobio nagradu za životno djelo Sportske zajednice grada Umaga, Stolnoteniskog saveza Istarske županije, Hrvatskog stolnoteniskog saveza te Županije Istarske. Puno ima o tome o vama za reći, pa eto, okrećemo stranice. Priznanja su ga poticala na daljnji rad s mladima, ali su ga i podsjetila da pažnju treba posvetiti i radu s prijateljima srednjih i starijih godina, te je sada aktivan i u programu rada s rekreativcima. S obzirom na činjenicu da je gospodin Ante Toni Sanković kroz svoj dugogodišnji sportski rad odgojio mnoge mlade generacije grada Umaga, a ujedno tim radom doprinosio i još uvijek doprinosi razvoju sporta našega grada, danas mu se dodjeljuje nagrada za životno djelo grada Umaga. Evo, zahvaljujemo gradonačelniku i zamjenici gradonačelnika. Možete slobodno sjesti na svoje mjesto i uživati u sljedećoj točki. Nakon dodjele nagrada Gradskog vijeća nastavljamo u svečanom i vedrom tonu i to glazbom. Vraća se na pozornicu naš Gianni Stipaničev koji će nam otpjevati Con te partirò i neka cijeli svijet. Signore, signori, a voi Gianni Stipaničev.
me. Mio sole, tu sei qui con me, con me, con me, con me. Znam, negdje mjesta ima na svijetu kojem živimo mi. Još negdje sunca ima, gdje postoje još sni. Neka cijeli ovaj svijet još sja u suncu, neka naša zemlja sva postane sretna, neka cijeli ovaj svijet zove se cvjetna sva i nevina, livada i zna. Neka cijeli ovaj svijet još sja u suncu, neka naša zemlja sva postane sretna, neka cijeli ovaj svijet zove se majka, zelena i mirisna, cvjetna sva i nevina, livada i sna, livada i sna. Livada i sna. Dame i gospodo, Đani Stipaničev, Berislav Antica, hvala. Ne brinite, vraća nam se Đani i kasnije, a mi polako prelazimo na nagrade, odnosno zahvalnice gradonačelnika. Zamolit ću stoga gradonačelnika i gospođu Folijanu Basaneze Radin da nam se ponovno pridruže, ne bi li započeli sa drugim dijelom dodjele. Un arresto cardiocircolatorio purtroppo può accadere a tutti noi in qualsiasi momento senza preavviso. Il finale però può cambiare se accanto a noi abbiamo un angelo, una persona che sa reagire. Dame i gospodo, veliki pljesak, ali zaista veliki pljesak za Lauru Vižintin. Laura Vižintin rođena je 1985. godine. Djetinjstvo je provela u Sošima, a nakon udaje odselila je u Gradinje, gdje živi sa suprugom Mikelejom, kćeri Natalijom i svekrvom Dorom. Po struci je frizerka, a posljednjih 12 godina vlasnica je frizerskog salona Natalija. U slobodno vrijeme, kojeg nema baš previše, voli čitati knjige, saditi cvijeće i šetati. Laura je početkom ožujka ove godine u svom frizerskom salonu gospođi Mireli Tončić doslovno spasila život.
Reanimirajući gospođu Tončić, održalo je na životu te dočekala hitnu medicinsku pomoć, kojima je svoju klijenticu predala u ruke i time joj poklonila još jedan život. Laura je primjer hrabrosti, empatije, spremnosti na pomoć drugima. Laura je ponos Umaga, te joj od srca uručujemo zahvalnicu gradonačelnika. Congratulazioni e grazie davvero di cuore a Laura per aver salvato la vita, una vita umana, quella della signora Mirella Tončić. Grazie ancora. A mi nastavljamo s još jednom zahvalnicom i to osobi koju u našoj maloj velikoj zajednici poznaju doslovce svi. A voi, Gianni Boze. Gianni Boze, rođen 1966. godine u Umagu, srednju školu završio u Puli kao ekonomist. Njegov je otac otvorio obrt soboslikarstva prije punih 60 godina. A Gianni je radio s njim do trenutka odlaska u penziju 1993. godine, kad je Gianni otvorio svoj obrt koji danas obilježava preko 30 godina rada. Gianni se bavio i sportom, naime rekreativno je igrao mali nogomet, a hobi mu je ribolov na Sviću s batanom. Oženjen je, ima kćer Nicole i sina Michela. Gianni obožava i pse, naime nerazdvojeno od svog psa Bimbe s kojim svakodnevno provodi puno vremena. Zahvaljujući puna 3 desetljeća obrtništva i doprinosa umaškom obrtništvu i gospodarstvu, danas se Gianniju dodjeljuje zahvalnica gradonačelnika. Congratulazioni! Ed ora facciamo un salto verso Salvore, dove l'amore per l'artigianato e la tradizione si fondono in un connubio perfetto, grazie a Roberto Sirotić. Roberto Sirotić rođen je 68. godine u obitelji s dugogodišnjom tradicijom bavljenja bravarstvom i strojobravarstvom. Naime, ovom su se djelatnošću bavili njegov djed Giorgio i otac Gino. Po završetku osnovne škole, kako bi nastavio tradiciju, upisuje se u Centar usmjerenog obrazovanja u Bujama, smjer strojobravar. Srednju školu završio je 1987. godine, a vlastiti strojobravarski obrt osnovao je 1993. Neprekidno djeluje 32 godine. Danas u obrtu zajedno s njim radi njegov sin, Edi, koji je također izučio zanat za strojobravara i time nastavlja generacijsku obiteljsku tradiciju kao 4. strojobravar. Robertu se povodom preko 30 godina obrtništva uručuje zahvalnica gradonačelnika. Congratulazioni e le auguriamo ancora tanti anni nel suo lavoro. No tu nije kraj, jer ove godine vrlo važan jubilej obilježava društvo Naša djeca Umag, stoga pozivamo predsjednicu Suzanu Krajcar da nas se pridružite da sve vas upoznamo s njihovim uspjesima i postignućima. Društvo Naša djeca Umag osnovano je u srpnju 2000. godine kao neprofitna volonterska i dobrovoljna organizacija roditelja i prijatelja djece, a zastupa interese djece, pomaže u razvoju i odgoju, te se zalaže za ostvarivanje prava djece. Ciljevi koje nastoje realizirati kroz program i organizaciju djelovanja su pružanje pomoći djeci u dobi do 14 godina starosti i njihovo razvoju i odgoju, provođenje akcija za ostvarivanje prava djeteta u društvu, poticanje i vođenje slobodnih aktivnosti djece predškolske i osnovnoškolske dobi. Ujedno, njihovim aktivnostima pomažu djeci u oblikovanju demokratskog ponašanja i humanističkog djelovanja te ostvarivanje edukacijskih programa za roditelje. U 25 godina postojanja gotovo toliko puta uspješno su realizirali dugoročne programe kao što su obilježavanje dječjeg tjedna, ljetni kamp u srpnju i kolovozu na moru, a do 2017. godine priprema podjela božićnih poklon paketića. Ujedno realizirani su niz edukativnih, kulturnih i kreativnih aktivnosti, a veliki se broj djece uključilo u dramsku grupu te radionice Zaboravljeno blago Umaga. Tantissime sono le attività svolte dell'associazione, il cui compito principale è quello di aiutare i nostri bambini a crescere sereni, responsabili e felici. Quest'anno festeggiate i vostri primi 25 anni di attività, ma siamo certi che ce ne saranno ancora molti. Čestitamo još jednom.
Hvala gradonačelniče, hvala zamjenici, prepuštamo vas prvom redu. E dopo aver conferito tutti i riconoscimenti, aiutatemi a fare ancora un grande applauso ai laureati dell'anno che se lo meritano tutto. Čestitamo još jednom svima vama. A na samom kraju, u ime svih nagrađenih, riječ prijedajem gospodinu Anti Sankoviću. Pripala mi je ugodna dužnost da se u ime svih nagrađenih zahvalim za priznanja koje smo dobili. Moram istaknuti da su ta priznanja ugrađeni razumijevanje, trud i podrška članova naših obitelji, a također i brojnih suradnika. Bez brojnih suradnika nije i dobre obitelji koje imala razumijevanja za naše često odsustvovanje i utrošeno vrijeme radeći sa drugima, nije bilo lako to sve napraviti. Imali smo podršku ne samo njih, imali smo podršku i svih vas koji ste na svoj način pomogli da svi zajedno ovaj grad od jednog malog turističkog mjesta pretvorimo u grad koji je na karti svijeta. Da, na karti svijeta, jer vidjeli ste malo prije ovaj film. Kad sam ja došao u Umag prije 50 godina, tu je bilo malo, lijepo turističko mjesto, već pomalo poznato. A danas vidjeli ste kako Umag izgleda i kako je njemu lijepo i ugodno živjeti. Ja sam sretan da ja i moja obitelj možemo ovdje živjeti u miru i suradnji sa svima koji nas posjećuju. Zahvaljujem još jednom u ime svih nagrađenih i želim nam svima ugodan daljnji boravak u našem lijepom Umagu. Hvala lijepa. Hvala gospodinu Sankoviću, hvala našim laureatima, a mi smo polako, ali sigurno došli do kraja večerašnje svečanosti. No kako su ovi dani u svibnju zaista posebni za sve nas, željeli smo na najljepši mogući način zaključiti ovu današnju svečanost. Draga publiko, hvala vam što ste vašom prisutnošću uveličali ovaj za naš zaista važan dan. A za kraj, dame i gospodo, signore, signori, Gianni Stipaničev. S obzirom koliko ovdje ima ozbiljnih ljudi onako u lijepim iskusnim godinama, mislim da i ovi mogu održati konklavu. Čestitam svim nagrađenima, čestitam gradonačelniku, svoj sviti, svim ljudima koji su ovdje došli dobre volje. Jako mi je drago da sam tu zajedno sa svojim starim dobrim kolegom Berislavom Anticom i za kraj od Alfija Kabilja, to je tvoja zemlja. Tu ćeš naći uvijek dom, srce koje kuca za te, ruku da te prati, majku da te shvati, znaćeš sve što treba znati. Znaćeš kako boli plać kada tvoja zemlja pati, ali iza svega sigurno ćeš znati što ti znači ovaj kraj.